Gdje god su Amerikanci bili, oni su to mesto napustili i da o tome mora da razmišlja i Priština, kaže generalni sekretar Skupštine Srbije Veljko Dalović. On je, govoreći o dešavanjima u Afganistanu, rekao da su SAD pokazale neodgovorno ponašanje. Ocenjuje da, pošto su se Amerikanci povukli iz Afganistana, to znači da su Talibani pobedili i SAD i Britance i sve koji su se borili protiv njih svih ovih godina. Odalović se osvrnuo i na ujedinjavanje albanskih partija na Kosmetu kako bi preuzeli vlast i u srpskim sredinama. Oni pokušavaju da minimalizuju uticaj Srba i u srpskim sredinama, istakao je Odalović, i dodao da su srpske sredine napadnute agresivnim naseljavanjem Albanaca koji žele da promene etničku strukturu u srpskim sredinama. Napominje da se na tim albanskim listama pojavljuju pojedini Srbi kako bi pokazali privid multietničkog društva. Međutim, nadam se da će Srbi biti dovoljno pametni, odgovorni i organizovani i da će na izborima ostvariti uticaj, istakao je Odalović. Podsjetimo, zbog velike krize u Afganistanu ovih dana radi se na izvlačenju hrvatskih državljana. Ministarstvo spoljnih i europskih poslova saopštilo da je evakuisano 8 državljana Hrvatske iz Afganistana, kao i da putem sistema Evropske službe za spoljno delovanje čini sve na koordiniranom pristupu u pružanju konzularne pomoći hrvatskim i drugim državljanima Evropske unije. U saopštenju se navodi da su u stalnom kontaktu sa hrvatskim državljanima na terenu i da u saradnji sa zemljama partnerima prati i koordinira odlazak ostalih hrvatskih državljana koji se očekuje tokom dana ili u utorak. Iz ovoga resora su zahvalili ukrajinskim vlastima koji su omogućile povratak hrvatskih državljana, kao i Evropskoj uniji i međunarodnim partnerima koji pomažu pri repatriaciji ostalih hrvatskih državljana.